Dobroveče, poštovani gledaoci. Pratite Hroniku regionalne televizije Pirot. Večeras ćemo govoriti o otvorenom bazenu kao novoj oazi za sportsko-rekreativne programe. Govorit ćemo i o drugim investicijama koje su u planu. Danas je organizovano i čišćenje Gradašničke reke. Biće tu i vesti iz oblasti zdravstva, ali ono što bih također napomenula, naš gost u studiju biće Borislav Aleksovski, predsjednik Udruženja građana Makedonske nacionalne manjine Beli Mug. Najavit će tradicionalno makedonsko veče koje će biti organizovano sutra u hotelu Dijana. Da pogledamo vesti dana, a zatim prelazimo dalje na ostale vesti. Kompleks otvorenog bazena biće nova sportsko-rekreativna oaza. Počela druga faza radova na uređenju kanala Rogoz. Pirot deo projekta unapređenje poslovne klime. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Kao što sam napomenula, izgradnja otvorenog bazena koja se smatra da jednim od kapitalnih projekata. Plan je da izgradnja bude završena 2021. godine, kaže gradonačelnik Vladan Vasić. Kompleks će se sastojati iz dve funkcionalne, zavisno-nezavisne celine. Ovako će izgledati kompleks otvorenog bazena u Pirotu. Gradiće se na parceli između zatvorenog bazena i keja na površini od 2,2 hektara. Predviđena je izgradnja bazena veličine 50 x 25 metara, ali i drugih sadržaja. Jedan deo od 70 ari pripadaće kupališnom kompleksu sa otvorenim bazenima, gde će biti sadržaj namenjen takvom vidu rekreacije. Znači, kontrolisan ulaz, izlaz, sanitarni čvorovi, tuš kabine, jedan restoran, tribine za sunčanje, senilo, nastrešnica i tako dalje. Biće tu i nekog pratećeg sadržaja za decu sa određenim vodenim sadržajima neophodnim za takav jedan deo kompleksa. I drugi deo kompleksa, ukupne površine oko 1,5 hektar, je sportsko-rekreativni prostor sa zelenim površinama. Na tom delu organizovat ćemo određene sadržaje primerene takvoj površini, kao što su tereni za određene vidove sportova, trim staza, biciklistička staza. Osim toga i internet zona, igračke za najmlađe, fontana, šah sa velikim figurama. Urađeno je konceptualno rešenje u saradnji sa sportskim centrom Pirot. U planu je i da se deo opreme sa zatvorenog bazena koristi za tretman vode, dodaje Kostić. Kaže da postoji mogućnost izgradnje kompleksa u fazama. Projektnu dokumentaciju radi firma Forma Antika iz Niša. Očekuje se da projektno-tehnička dokumentacija bude završena do kraja godine. U odluci o budžetu za 2020. godinu smo već opredelili neka početna sredstva u iznosu od 26 miliona dinara za pripremu terena. Prve neke analize nam pokazuju, vidjet ćemo posle izrade projektne dokumentacije koliko je to realno i koliko će biti tačno, je da će nam biti potrebno nekde oko 2 miliona eura za stavljanje u funkciju kompletnog prostora i mi ćemo u rebalansu 2020. u februaru dodati novac i kroz dvogodišnju javnu nabavku mislim da ćemo već u proleće 2020. početi izgradnju otvorenog pliveškog bazena da bi ga potpuno stavili u funkciju 2021. Parcela na kojoj će se graditi bazen je u vlasništvu grada već nekoliko godina. Na ovoj lokaciji iza nas preko puta zatvorenog pliveškog bazena koja je nekad planirana za veliku sportsku halu zbog koje smo i otkupili prostor i sagradili, odnosno napravili projektnu dokumentaciju, bilo je interesovanje za mnoge druge sadržaje. Za shopping centar, za stanogradnju, za mnoge druge sadržaje. Ja sam uporno insistirao da je ovo vrlo kvalitetan javni prostor i da treba da bude javna namena. I na kraju mislim da je ipak odluka da se ovde pravi otvoreni plivački bazen, kupalište sa jednim velikim parkom, sa površinama gde će deca moći da se igraju sa raznim novim stvarima koje u Pirotu nema do sada nije realizovano za decu, da je to prava odluka.
Izgradnjom ovog kapitalnog objekta biće kompletiran sportsko-rekreativni kompleks u naselju Senjak. Republički geodetski zavod i Švedska uprava za kartografiju realizuju projekat Unapređenje poslovne klime u Srbiji. Ovim projektom obuhvaćen je i Pirot. Grad Pirot našao se među izabranim jedinicama lokalne samouprave koje su uključene u ovaj projekat. Inače, projekat je vrednosti 2 miliona evra i finansira ga Međunarodna razvojna agencija Kraljevine Švedske, a trajeće 2 godine. Pirot je među 11 izabranih gradova i opština koje učestvuju u projektu Unapređenje poslovne klime u Srbiji kao pilot jedinice lokalne samouprave. Cilj projekta je u pružanju podrške Republičkom geodetskom zavodu pri uspostavljanju nacionalnog registra investicionih mapa koji će biti dostupan građanima i potencijalnim stranim i domaćim investitorima. Cilj je znači da oni svoje investicione lokacije prikažu na digitalnoj platformi kako bi investitor mogao na najlakši i najbolji način da dođe do lokacija putem interneta, putem te digitalne platforme, a onda da stupi u kontakt sa lokalnim jedinicama. Sada obilazimo svih 11 jedinica lokalnih samouprava i u saradnji sa njima tražimo model po kome ćemo i napraviti šta je to što investitoru je najznačajnije. Počev od toga kako je lokacija, koja je površina lokacije, zatim koja je namena te lokacije, kakvi su pravno-imovinski odnosi. Jovanović Milenković ističe da su ogromno interesovanje za izgradnju ovakve digitalne platforme pokazale brojne lokalne samouprave koje su konkurisale. Postojali su neki uslovi po čemu ćemo izabrati. Prvi od uslova je bila geografska rasprostranjenost, da ne bude sve na severu zemlje, da ne bude sve na jugu, istoku ili zapadu. Znači, postojala je ta geografska rasprostranjenost, to je prvi kriterijum bio. Drugi kriterijum je tehnička opremljenost jedinica lokalne samouprava. I treći kriterijum podrazumeva razvijenost opštine. Tako da na osnovu ta tri kriterijuma napravili smo neku konstrukciju i napravili neku objektivnu sliku Srbije. Marija Đošić, šef Kancelarije za lokalni i ekonomski razvoj, ističe da je lokalna samouprava naporno radila kako bi obezbedila potencijalne lokacije za buduće investitore. Trenutno imamo dve industrijske zone. Prva industrijska zona je skoro popunjena, za drugu industrijsku zonu koja je bivši vojni poligon smo napravili projektnu dokumentaciju i ona je površine nekih oko 5 hektara. Đošićeva dodaje da se svake godine raspisuje poziv za prijavu lokacije u privatnoj svojini i da je ove godine interesovanje bilo manje zbog pooštrenih kriterijuma. I generalno je problem taj da su to uglavnom usitnjene parcele koje teško mogu odgovoriti potrebama i zahtevima investitora. Tako da generalno sa lokacijama stoji problem da nemamo dovoljno raspoloživih lokacija, a i one koje su u našoj evidenciji su pre svega neraščišćenog svojinskog statusa. Projekat vrednosti 2 miliona evra finansira Međunarodna razvojna agencija Kraljevine Švedske. Realizuju ga Republički geodetski zavod i Švedska uprava za kartografiju i trajaće 2 godine. U toku su radovi na sanaciji kanala Rogoz od mosta u ulici Hajduk Veljka uzvodno dužine 275 metara. Tokom obilaska druge faze radova na sanaciji kanala Rogoz, gradonačelnik Pirota Vladan Vasić istakao je da je u planu i priprema projektno-tehničke dokumentacije za nastavak radova na uređenju ovog kanala nizvodno do uliva u Bistricu. Kanal Rogoz je uređen od ulice Hajduk Veljka 500 metara nizvodno, a sada radimo od ulice Hajduk Veljka do uliva kanala Kavak u Rogoz. Kažem da ćemo ovde da radimo projektnu dokumentaciju i da se nadam da ćemo i to stići da finansiramo, dakle od dela uređenja kanala Rogoz nizvodno gde smo stigli do ulice Dragoljuba Milenkovića da nastavimo do Automoto Saveza, do uliva u Bistricu. A ove godine ćemo tu formirati i novi drvored. Dakle, mislim da kompletno menjamo sliku ovog dela grada i što se tiče odbrane od poplava, bujičnih voda, ali što se tiče same korisnosti prostora i estetike. Dakle, ovde formiramo neki način novi kej za ljude koji žive u ovom delu grada. Projekat se realizuje preko Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Srbije. Vrednost ove investicije je 25 miliona dinara sa PDV-om. Izvođač radova je firma Erozija iz Niša. Radi se od
most u ulici Hajduk Veljka, uzvodno oko 275 metara. Prva deonica biće oko 60 metara kameno-cementnom malteru, druga deonica biće betonski poprečni presek. U ovu vrstu radova izvode se i vodovodna mreža i kanalizaciona mreža, koja će povezivati ovaj deo grada sa drugim delom. Pešić kaže da ukoliko se nastavi sa ovakvom dinamikom, radovi bi bili završeni do 25. marta naredne godine. Tokom radova u kanalu Rogozi je pronađena bomba, najverovatnije zaostala iz Drugog svjetskog rata. Ovaj prostor je policija adekvatno obeležila. Očekuje se dolazak stručne ekipe iz Niša koja će utvrditi stanje i predložiti mere za bezbedno uklanjanje bombe. Ovu eksplozivnu napravu pronašli su radnici koji rade na uređenju kanala. Uočena je na vreme i na svu sreću nije bilo nikakvih posljedica po radnike i žitelje okolnih kuća. A tokom obilaska druge faze radova na uređenju kanala Rogoza, gradonačelnik Pirota Vladan Vasić podsjetio je da su, zahvaljujući dosadašnjoj saradnji sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima vlade Srbije, obezbeđena značajna sredstva za investiranje u rekonstrukciju škola Sveti Sava, Mladost i 8. septembar i tom prilikom najavio i dodatne investicije. Želim da istaknem još i da iskoristim priliku da smo dobili odobrenje za dodatna sredstva za osnovnu školu 8. septembar za drugu fazu, negde oko 60 miliona dinara, i još više novca za osnovnu školu i srednju školu Mladost, 123 miliona dinara, dakle milion eura. Biće urađena nova fiskulturna sala za decu koji idu u osnovnu školu Mladost, a i čitav taj prostor će biti otvoren, sklonice se ograde i bit će to jedan novi park u naselju Senjak. Očekujemo odobrenje još nekih projekata, kao što su projekti za bolnicu i za gimnaziju, a kandidovali smo i dve nove škole, osnovnu školu Vukarđić i srednju ekonomsku školu. Dakle, očekujemo nastavak saradnje sa Kancelarijom za javno ulaganje. Dosadašnja ulaganja su preko 2 miliona eura, 260 miliona dinara. Vreme je iza našeg večerašnjeg gosta. Kao što sam na početku emisije najavila, večeras sa nama Borislav Aleksovski, predsjednik Udruženja građana Makedonske nacionalne manjine Beli Mugri. Gospodine Aleksovski, dobroveče. Dobroveče i vama i vašim gledaocima. Evo, tu ste večeras da najavite tradicionalno makedonsko veče koje će biti organizovano sutra, a ono što je interesantno, ono je i jubilarno. Svakako, udruženje je osnovano 24. decembra 2008. godine. Odmah sledeće godine, u novembru mesecu, smo organizovali prvo makedonsko veče, a ovo je 10. makedonsko veče, zaista jubilarno i ponosni smo na ovu manifestaciju koja je postala praktično i brend našeg grada. Recite nam gde će biti održano i kakav je program predviđen za sutra? Makedonsko veče, kao što i do sada svi naši posetioci znaju, se održava u hotelu Dijena sa početkom u 20 časova, a goste će zabavljati orkestar Oskar iz Bitolja, to su i ovog puta sjajni muzičari, tako da će provod za sve nas koji ćemo biti, sigurno biti zagarantovano dobar. Pored vas, da kažemo, iz Pirota i okruženja, očekujete li neke goste iz možda i Severne Makedonije? Pa imamo gostiju sa dosta raznih strana i gostiju iz inostranstva. Ovog puta će prisustovati i Vesela Đorđević, koja je oko 6 godina bila predsjednica našeg udruženja. Inače, zadnje 3-4 godine živi i radi u Hamburgu, znači u Nemačkoj. A svakako najbitnije i za nas, a svakako i za naš grad, je dolazak ambasadora Republike Severne Makedonije, gospodina Aleksandra Poposko, koji će također prisustovati makedonskoj večeri. I samo da pomenemo i ko podržava, pored vaše dobre volje i onog volonterskog rada, ko vas podržava da organizujete ovako veče? Svakako i za ovo i za druge manifestacije značajna podrška je našeg grada Pirota, a i Nacionalni savjet koji je u Pančevu svakako je institucija od najvišeg značaja koja svakako i pomaže naše udruženje. Ovo je samo jedna od aktivnosti koju organizujete tokom godine. Vi ih praktično često imate i nekako su u kontinuitetu, ali pomenuli ste da u vašim prostorijama imate i okupljanja koja nisu vezana možda za neki ovakav događaj i da su, da kažemo,
da okupljaju veći broj članova, već onako neka interna druženja i ono što vi kažete, tu vašu vezu neku održavate? Pa svakako mi se zaista družimo od 10 godine i ja sam jednom prilikom rekao i zaista je naše udruženje, pored ovog zvaničnog naziva Beli Mugri, može da se doda i ono udruženje za dobro raspoloženje. Mi se svakog četvrtka okupljamo, da li je to na 7, 8, 10, 15, i tu su razni povodi privatni, da li se nekome rodio unuk, unuka, da li neko slavi rođendan i mnogi drugi povodi da se družimo i da se svi tamo prijatno osjećamo svakog četvrtka. A od ovih ostalih datuma, ajde da spomenem ono što je značajno za udruženje, 24. decembar, znači dan formiranja, to obeležavamo svake godine. 8. mart slavimo u Dimitrovgradu sa našim članicama koje su vrlo aktivne, znači u tom našem gradu, odnosno u našem okrugu. Posle toga juna je obično izlet u nekom lepom mestu u okolini Pirota. Septembar je već rezervisan za tradicionalnu izložbu makedonskih jela, a svakako ovo je što sad sledi, odnosno sutra, to je naša glavna manifestacija i po tome nas i Pirot prepoznaje, rekao bih. Pričali smo, kad smo se pripremali za onu prezentaciju, odnosno predstavljanje tradicionalne makedonske kuhinje, to ta druženja. Koliko su važne takve aktivnosti udruženja da se očuva taj identitet nacionalne manjine i da se prenese na buduće generacije? Pa sigurno je vrlo važno. Možda je tu još važnije da svi znamo da smo praktično istih korena ili da kažem jednostavno poreklo i jednog i drugog naroda i vera nam je ista i mnoge druge osobine. Ja kažem, kad sam još davno u Pirot došao, mnogi topografski objekti koji su u mom rodnom kraju iste nazive, ovde su u Pirotu i okolini Pirota, tako da kažem i ta strana treba da bude prisutna svima nama i jednostavno sve to doprinosi jednom našem boljem upoznavanju, međusobnom izbližavanju i svakako dobrom raspoloženju. To je cilj da neka dobra pozitivna energija se širi među ljudima, a toga nam sigurno treba na svakom koraku ili svakog dana. Eto, hvala vam na ovom gostovanju. Mi vam svakako želimo jedno prijatno veče sutra. Znači 20 časova, hotel Dijana, tradicionalno makedonsko veče. Hvala vam. Danas je organizovana akcija čišćenja korita Gradašničke reke od uliva u Nišavu pa uzvodno do robne pijace. Ova akcija deo je globalne akcije Očistimo reke Srbije koju realizuju dnevni list Blic i kompanija VIP Mobile. Gradska uprava Pirot brojnim akcijama pokušava da unapredi ekološku svest kod građana. Danas je u okviru akcije kompanija Blic i VIP Očistimo reke Srbije očišćeno korito Gradašničke reke. Pored drugih gradova koji su tokom leta učestvovali u ovim aktivnostima, evo i grad Pirot je suorganizator ove akcije na Gradašničkoj reci. Smatramo da ljudi koji se ovde budu okupili tokom dana, jer akcija će trajati tokom čitavog dana, očekujemo da se pridruže i druge organizacije na Gradašničkoj reci i naša poruka je veoma jasna. Dakle, čistimo, održavamo imamo našu sredinu, okolinu, da ona bude zdrava i da bude bezbedna, a naročito korita reka koja u nekim lošim okolnostima mogu da budu i opasna po okolinu. Prema tome, grad Pirot će uvek, pored redovnog i preventivnog održavanja javnih površina uopšte, organizovati akcije ovoga puta sa Blicom i VIP-om, ali u narednom periodu i druge akcije vezane za održavanje životne sredine. I Branko Janačković iz Blica ističe da su ovakve akcije važne zbog poruke koje se šalje građanima Srbije o značaju očuvanja životne sredine. Blic i VIP Mobil kompanija pokrenuli su ekološku akciju veliku Očistimo reke Srbije sa namerom da se vodotokovima u Srbiji vrati dostojanstven izgled i da se pre svega životna sredina učini zdravijom i bezbednijom. U ovom drugom krugu akcije čistimo 20 reka u Srbiji. Pirot se danas priključio akciji. Ovde smo danas na Gradašničkoj reci ne samo da očistimo ovo smeće, već i da pošaljemo jednu jako ekološku poruku da životnu sredinu treba čuvati.
Pored radnika komunalca, zaposlenih u gradskoj upravi i regionalnoj deponiji Pirot, akciji su se priključili i volonteri. Kanal Gradašničke reke očišćen je od ušća u Nišavu do robne pijace. Zahvaljujući mehanizaciji javnog preduzeća Komunalac, sakupljeni otpad prevezen je na regionalnu deponiju. Panel diskusije o fizičko-tehničkom obezbeđenju lica, imovine, objekata i poslovanja, bezbednosti zaštite na radu, zaštiti od požara i zaštiti životne sredine biće održana sutra u 12 sati u Ugovornoj okružnoj privrednoj komori Pirot. Komora ovu diskusiju organizuje u saradnji sa firmom Armada Security. Svetski dan borbe protiv dijabetesa u svetu, ali i u Srbiji, obeležava se svake godine 14. novembra. Poslednje dve godine tema je dijabetes i porodica i obeležava se pod sloganom Dijabetes utiče na porodicu. Ovaj dan u Pirotu obeležili su Centar za prevenciju Doma zdravlja i Forum žena Gradskog odbora Socijalističke partije Srbije. U svetu je 425 miliona ljudi obolelih od dijabetesa. Oko milion adolescenata već ima insulinsku terapiju. Procenjuje se da će do 2030. godine broj obolelih biti oko 525 miliona. Na Svetski dan borbe protiv šećerne bolesti lekari poručuju da do šećerne bolesti ne dođe. To je zdrav način ishrane, zdrav fizička aktivnost svakodnevna i izbjegavanje stresa koliko je to moguće. A ono kada dođe do šećerne bolesti, opet treba da vodimo računa o ishrani, da imamo fizičku aktivnost i da redovno koristimo terapiju. Svi oni koji redovno uzimaju terapiju, a koji su oboleli i koje vode računa o ishrani, drže pod kontrolom nivo šećera i masnoće i krvni pritisak, oni uglavnom, znači, retko oboljevaju, retko dolaze k nama sa pogoršanjem svoje osnovne bolesti, a i retko dolaze zbog virusnih infekcija, bilo koje znači vrste. Tako da, eto, zdrav način ishrane, bez obzira da li smo oboleli ili nismo od šećerne bolesti, i redovna fizička aktivnost, šetnja bar 30 minuta dnevno, je ono kao apel upućujemo svima. Poslednje dve godine tema obeležavanja ovog dana je dijabetes i porodica. Na povećanje svesti o dijabetesu konstantno rade lekari, ali i brojne organizacije. Tribinu povodom obeležavanja ovog dana za sve zainteresovane građane organizovao je i Forum žena Gradskog odbora Socijalističke partije Srbije u Pirotu. Forum žena jeste jedan poseban vid organizovanja žena u okviru Socijalističke partije Srbije i mi, pored naših redovnih aktivnosti koje imamo u okviru Gradskog odbora, organizujemo i razne edukativne i humanitarne aktivnosti. Dijabetes je izuzetno vezan sa načinom ishrane i sa zdravim navikama u porodici. Smatrali smo da je bitno da i preko ovog načina organizovanja uradimo jednu edukativnu tribinu i radionicu. Predavanje je organizovano i u Centru za prevenciju Doma zdravlja, a o ovoj temi govorili su i lekari na terenu. Organizovana je i akcija za građane tokom koje je određivan indeks telesne mase, merenje krvni pritisak, nivo šećera u krvi i holesterola, deljenje i edukativni materijal. Podružnica Srpskog lekarskog društva u Pirotu večeras obeležava svoju slavu Svetih Vrača, Kozme i Damjana. Podružnica neguje dugu tradiciju, svoju slavu obeležava više od 20 godina. Na svečanosti će biti usvojena deklaracija podrške podružnice o zabrani izgradnje mini hidroelektrana na Staroj i Suvoj planini, a zatim će u počasno članstvo biti primljeno 9 mladih lekara koji su kratko radili u opštoj bolnici Pirot, a potom otišli u Nemačku. Biće dodeljene i dve nagrade članovima podružnice za životno delo. Večerašnjem skupu prisustvovaće veliki broj lekara, gostiju predstavnika prosvete, advokature, privrede. Na ovom skupu bit će i naša ekipa, tako da ćete izveštaj videti sutra tokom informativnih emisija. A pre vesti o novoj zapleni na Gradini, jedna informacija za vojne penzionere iz Gradskog odbora Pirotskog udruženja vojnih penzionera Srbije. Obaveštavaju sve vojne penzionere koji nisu primili vakcinu, a žele vakcinu, mogu preuzeti danas u apoteci Sneža u Dragoševoj ulici. A carinici su na Gradini u saradnji sa policijom sprečili pokušaj krijumčarenja 50.000 evra. Novac je pronađen u automobilu nemačkih registarskih oznaka kod 44-godišnjeg turskog državljanina. Ispod patosnice suvozačkog sedišta pronađeno je 60.000 evra. Putniku je vraćen dozvoljeni iznos od 10.000 evra, a ostatak novca je zadržan do okončanja prekršajnog postupka pred nadležnim sudom, saopšteno je iz uprave carina.
Ono što nas očekuje ovog vikenda jeste tradicionalna gastroturistička manifestacija Caribrodska šušenica 2019, koja će biti održana u Dimitrovgradu. Ove godine manifestacija će biti organizovana u Sportsko-turističkom centru Park i u Balkanskoj ulici. U subotu, 16. novembra, u 19. sati, u centru Dimitrovgrada bit će koncert Nede Ukraden, a u nedelju ispred hotela Park i na platovu u centru Dimitrovgrada predviđen je folklorni program i nastup Duvačkog orkestra. Manifestacija je izložbeno-prodajnog karaktera. Osim bogato kulturno-umetničkog programa, bit će izabrana i najukusnija šušenica, dimljeno svinjsko meso pripremljeno na tradicionalan način. U prostorijama motokluba Rolling Wheels 27. novembra održat će se humanitarna svirka pirotskih rokera. Cilj je prikupljanje novčanih sredstava za operaciju 17-godišnje Žane Tošić iz Izvora. Nastupit će grupe Kuriri, Rubik i Rusty Strings. I na kraju minuti posvećeni sportu, u 19. kolu Prve lige Srbije Pirotski Radnički u Čajetini igrao nerešeno 1:1 sa liderom prvenstva ekipom Zlatibora. Gol za Bele postigao je Miloš Spasić u 43. a za Zlatibor Đokić u 54. minutu. U narednom kolu Radnički u ponedeljak u 13. sati dočekuje ekipu OFK Žarkovo. Pirotski Radnički su u ovoj sezoni specijalizovao za derbije. Beli su na stadionu Švajcarija bili bolji od lidera prvenstva Zlatibora, ali je na kraju domaćin ipak iščupao jedan bod. Rezultat 1-1. Počelo je prilikom za Bele. Mirković je šutirao pored gola. Na drugoj strani pokušao je Vesić. Vredan pomena je i udarac Pobulića. Čupić brani. Najopasniji u domaćem timu Vesić šutirao je glavom pored gola. I onda u finišu prvog dela Radnički dolazi u vođstvo. Topovski udarac Spasića, Čupić brani. Posle kornera koji je izveo Pobulić, uz malo sreće, Spasić je savladao golmana Zlatibora. Minut 43. Drugo poluvreme svojim pokušajem otvorio je Spasić, Čupić brani. U 54. minutu Zlatibor dolazi do izjednačenja. Posle centra šuta Jovanovića, defanzivci Belih nisu ispratili na drugoj stativi Đokića i on je savladao Gančeva. Isti igrač 6 minuta kasnije šutirao je pored gola. Radnički u finišu imao 2 meč lopte za pobedu. Posle prodora Mirkovića, Beli su imali kontru 3-1, ali je pas prema Spasiću bio neprecizan i on nije uspeo da savlada golmana Čupića. Na drugoj strani Gančev zaustavlja udarac Stamenića. Na kraju, sjajna asistencija sa zemlje Manića za Pobulića, ali on šutira pored gola. Ostalo je Zlatibor Radnički 1-1. U narednom 20. kolu Radnički u ponedeljak od 13 sati dočekuju Pirotu ekipu OFK Žarkova. Poštovani gledaoci, pratili ste još jedno izdanje Hronike. Ono što vam preostaje jeste, ako ste nešto propustili, da pogledate na našem sajtu www.tvpirot.rs. Naša naredna informativna emisija je u 20:30. U ime ekipe koja je realizovala program, ja vam želim prijatno večer.